Mario! Gospođo Sike! Mariola! Što trebate? Ljubav! Ona nas je podstakla da tragamo. Gosan Kurjak, nema stran, ubavo si učite ovoj momče. Ne učim ja njega, on uči mene. Ja sam stidljiv. Od vas je to nesam nadala. Gospođo Sike! Gospođo Sike! Više se ne stidim. A na grani ko da nešto broji, to